Kraljevstvo Vizigota, koje je tijekom 3 stoljeća vladalo većim dijelom Pirenejskog poluotoka, do početka 8. stoljeća stiglo je duboko oslabljeno. Unutarnje napetosti među plemićkim frakcijama nagrizle su svaku ideju institucionalnog kontinuiteta, a vizigotska izborna monarhija pretvorila se u stalno bojište na kojem je svaka smjena vladara otvarala nove rane. Smrt kralja Vitize oko 710. godine izazvala je krizu nasljeđivanja koja je suprotstavila pristaše Rodriga, kojeg je izabrala dio toledske plemićke elite, i pristaše Agile Drugdaj, koji su se povukli u dolinu rijeke Ebro i u Septimaniju. Ova podjela ostavila je kraljevstvo bez jedinstvenog vodstva u trenutku kada je vanjska prijetnja, koja je dolazila iz Sjeverne Afrike, tiho rasla s druge strane tjesnaca. Dok su se na poluotoku umnažala aristokratska suparništva, u Magrebu se učvršćivala muslimanska vlast pod omejatskim namjesnicima Ifrikije, koji su koristili tek islamizirane berberske postrojbe za širenje svojih granica. Namjesnik Musa ibn Nusair dovršio je osvajanje Sjeverne Afrike nekoliko godina ranije i gledao na Al-Andalus kao na prirodni nastavak ekspanzivnog zamaha islama. Kasniji arapski izvori spominju kontakte između Muse i određenih vizigotskih plemića nezadovoljnih Rodrigom, koji su navodno nudili potporu za slabljenje monarha u zamjenu za očuvanje svojih povlastica. Nije moguće utvrditi stvarni opseg ovih saveza, ali se pripovjedni izvori slažu u jednom. Vizigotska razjedinjenost bila je prvi čimbenik koji je olakšao muslimansku provalu. Prvi značajan vojni pokret izveo je Tarik ibn Zidžad, berberski general pod Musinim zapovjedništvom. U proljeće 711. prešao je tjesnac s postrojbom procijenjenom između 7 i 12 tisuća ljudi, vjerojatno laganom i vrlo pokretljivom silom sastavljenom uglavnom od Berbera. Iskrcavanje se dogodilo u blizini stijene koja će kasnije nositi njegovo ime, Jabal Tarik, Gibraltar. Odatle je napredovao prema sjeveru, nailazeći u prvim danima na slab organizirani otpor. Rodrigo, koji se nalazio na sjeveru boreći se protiv baskonske pobune ili obilazeći svoje posjede, morao je na brzinu prikupiti svoje snage kako bi se suočio s prijetnjom. Vojske su se sukobile negdje u blizini rijeke Guadalete ili Barbate, na točnoj lokaciji koja je još uvijek predmet rasprave. Bitka, vođena u srpnju 711. brzo je postala simbol vizigotskog sloma. Kasnije kronike navode da su neki vitizanski plemići, ogorčeni na Rodriga, namjerno napustili bojište ili čak prešli na suparničku stranu usred bitke, što je izazvalo raspad kršćanskih redova. Rodrigo je nestao u borbi. Njegovo tijelo nikada nije sa sigurnošću identificirano, što je potaknulo kasnije legende o njegovoj sudbini. Nakon Guadalete muslimansko osvajanje prestalo je biti samo provala i pretvorilo se u ekspanzivnu vojnu kampanju. Tarik, svjestan vakuma vlasti, napredovao je prema srcu kraljevstva, ne nailazeći na ujedinjeni otpor. Zauzeo je Eciju i krenuo prema Toledu, gdje je plemstvo pobjeglo, ostavljajući glavni grad otvoren muslimanskim postrojbama. Musa ibn Nusair, iznenađen brzinom događaja, također je prešao tjesnac 712 s većom i bolje opremljenom vojskom kako bi uredio osvajanje i osigurao stabilniju vlast. Zajedno su pokrenuli usklađenu ofenzivu koja je kulminirala zauzimanjem Meride, Zaragoze, Taragone i većeg dijela Tarakonenske u samo 2 godine. U svakom osvojenom gradu uspostavljani su sporazumi, kapitulacije ili, u nekim slučajevima, stroža podvrgavanja. Musulmanski sustav teritorijalnog uključivanja nudio je različite modele integracije. Od sporazuma koji su jamčili poštovanje imovine i vjersku slobodu u zamjenu za poreze do izravnih vojnih okupacija. To je ubrzalo apsorpciju vizigotskog teritorija, jer su mnoge lokalne zajednice radije pregovarale nego pružale otpor. Preživjela vizigotska aristokracija ostala je podijeljena. Neki su pobjegli u sjeverne planine, drugi su sklopili sporazume s novim vladarima kako bi zadržali dio svojih povlastica.
Godine 714. samo 3 godine nakon početnog iskrcavanja, gotovo cijeli poluotok bio je pod muslimanskom kontrolom. Snage Muse i Tarika postigle su ekspanziju koja je u Europi bila nezamisliva u tako kratkom vremenu. Nekoliko područja koja su izdržala ili ostala izvan muslimanske vlasti bila su planinska područja na sjeveru, osobito Astur, Kantabrijska, teško dostupna i s manje centraliziranim strukturama vlasti. Ondje su se neki vizigotski plemići, mjesni ratnici i plemenski vođe počeli reorganizirati, dajući začetke prvim žarištima kršćanskog otpora. Kada su Musa i Tarik pozvani u Damask kako bi položili račun pred kalifom, osvajanje je već bilo nepovratna činjenica. Vojna uprava ustupila je mjesto civilnoj strukturi, a Al-Andalus je izronio kao nova provincija Omejadskog carstva. Bivše Vizigotsko kraljevstvo nestalo je, zamijenjeno drugačijom vlašću u politici, religiji, kulturi i društvenoj organizaciji, dok se u sjevernim planinama oblikovao odgovor koji će obilježiti sljedeća stoljeća jer će odatle započeti nastanak prvih kršćanskih žarišta otpora. Pojava prvih kršćanskih jezgra, 8. stoljeće. Kada se stari vizigotski poredak gotovo potpuno srušio nakon muslimanskog osvajanja, kršćanski otpor nije se pojavio kao jasan politički projekt, niti kao svjesna obnova izgubljenog kraljevstva, već kao raspršena, lokalna i fragmentirana reakcija. Bijeg plemića, klerika i vojnika prema planinama sjevera nije bio rezultat strateškog plana, nego puke potrebe za preživljavanjem. U tim nepristupačnim krajevima, Asturije, Kantabrije i dijela Galicije, gdje je geografija otežavala svaki oblik centralizirane kontrole, počele su se okupljati heterogene skupine sastavljene od lokalnog stanovništva, ostataka vizigotskog plemstva i gorštačkih zajednica s vlastitim tradicijama. U tom nesigurnom kontekstu pojavljuje se lik Pelaja, osobe obavijene legendama, ali smatranog osnivačkim simbolom kršćanskog otpora. Muslimanske kronike jedva ga spominju. Kršćanske ga opisuju kao vizigotskog plemića u službi Rodriga koji se nakon poraza sklonio u Asturiju. Vjerojatno je Pelajo bio prije nego nacionalni vođa, lokalni poglavar koji je uspio ujediniti nekoliko klanova i skupina spremnih oduprijeti se novo uspostavljenoj muslimanskoj vlasti u regiji. Kakvo god bilo njegovo stvarno podrijetlo, sigurno je da se njegovo vodstvo podudarilo s trenutkom dezorganizacije novog andalusijskog poretka na sjeveru, što je omogućilo nastanak autonomnog područja. Početna muslimanska ekspanzija bila je brza, ali ne i potpuna. Valiji poslani iz Kordobe uspostavili su posade u važnim gradovima i sklapali sporazume s drugim zajednicama, ali nikada nisu uspjeli učinkovito kontrolirati uske doline, raštrkane zaseoke i teško pristupačne planine. Ovaj izostanak čvrste prisutnosti omogućio je lokalnim vođama da ponovno uspostave strukture vlasti koje su u vizigotsko vrijeme bile u sjeni Toleda. Tome se pridodavala fiskalna i administrativna presija koja je pratila novu vlast. Premda su mnoge zajednice prihvatile sporazume, druge su izbjegavale podložnost ili su je prihvaćale samo nominalno. Učvršćenje Pelaja kao figure otpora očitovalo se u događaju koji bi obilježio povijesno pamćenje, bitki kod Covadonge. Oko 722 mali muslimanski odred pod vodstvom mjesnog namjesnika pokušao je ugušiti rastuću pobunu u regiji. Pelajeve snage, dobro upoznate s terenom i sklonjene u spilju Covadonga, uspjele su odbiti trupe poslane iz Giona. Iako bi kasnije kronike uveličale razmjere sukoba, vjerojatno je riječ bila o manjoj, ali simbolički presudnoj čarki. Prvi put kršćanska je skupina uspjela odoljeti i odbiti muslimanski napad. Covadonga nije promijenila vojnu ravnotežu na poluotoku, ali je uspostavila psihološki i politički presedan. Od toga trenutka mala skupina pod Pelajovim vodstvom počela se oblikovati kao autonomna cjelina. Novo kraljevstvo, koje će dobiti ime Asturija, postupno je proširilo svoj nadzor nad okolnim područjima, uključujući teritorije koji su ostali izvan dosega izravne uprave Al-Andalusa.
Glavni grad isprva je bio u Cangas de Onisu, zatim u Praviji i Oviedu, što je odražavalo njegovu postupnu konsolidaciju. Nakon Pelajove smrti, njegov sin Favila, a zatim Alfonso I, učvrstili su temelje novog kraljevstva. Alfonso, oženjen Ermesindom, Pelajovom kćeri, iskoristio je obiteljske veze kako bi ojačao dinastičku legitimnost. On je poduzeo prve pohode prema Galiciji i Mezeti, ne toliko radi trajnog preuzimanja teritorija, koliko radi iscrpljujućih upada i ponovnog naseljavanja područja ispražnjenih muslimanskim napredovanjem ili napuštenih nakon početnog osvajanja. Ova politika stalnog pritiska omogućila je širenje područja pod asturijskom kontrolom bez izravnog suočavanja s velikim andalusijskim garnizonima. Kršćanski otpor 8. stoljeća nije bio jedinstven blok. Dok je Asturija jačala svoje jezgro, druge regije poput Baskije, zapadnih Pirineja i područja Navare održavale su neovisne strukture, neke surađujući s muslimanima, druge pružajući otpor prema lokalnim interesima. Politička raznolikost sjevera suprotstavljala se snažnoj organizaciji Al-Andalusa, koji je iz Kordobe počeo razvijati snažan administrativni sustav pod omejatskim emirima. Crkva je odigrala ključnu ulogu tijekom ove početne faze. Biskupi koji su pobjegli sa juga donijeli su sa sobom relikvije, rukopise i crkvene strukture koje su služile kao elementi kulturne kohezije. Obnova biskupija na sjeveru ne samo da je ojačala kršćanski identitet, već je legitimirala vlast novih asturijskih kraljeva, prikazujući ih kao duhovne nasljednike vizigotskog nasljeđa. Obnova kršćanske vlasti na sjeveru ubrzala se krajem 8. stoljeća s Alfonsom II, koji je premjestio prijestolnicu u Oviedo i pretvorio ga u političko, vjersko i kulturno središte. Njegova vladavina označila je prijelaz s otpora na organiziranu monarhiju, sposobnu slati poslanstva Karlo Velikom i uspostavljati diplomatske veze s europskim silama. Pod njegovom je vlašću započelo oblikovanje kršćanskog identiteta na poluotoku, koji se oslanjao i na vizigotsku prošlost i na karolinške modele. Iz tih je jezgri kršćanski otpor postupno poprimio oblik i počeo polako napredovati prema jugu, postavljajući temelje teritorijalnog suparništva koje će trajati stoljećima i koje će dobiti novu dimenziju kada Al-Andalus učvrsti svoju moć pod Emiratom Kordobe. Konsolidacija Al-Andalusa i Kordobskog emirata. Nakon munjevitog osvajanja vizigotskog teritorija, Al-Andalus je službeno uključen u islamski svijet kao provincija ovisna o omejatskom kalifatu u Damasku. No ono što je započelo kao vojna ekspanzija, u nekoliko se godina pretvorilo u samostalan politički sklop s vlastitim unutarnjim dinamikama i brzom prilagodbom poluotočnoj stvarnosti. Između 714. i 750. valiji poslani iz Sjeverne Afrike vladali su iz Kordobe, upravljajući golemim teritorijem na kojem su živjeli arapski muslimani, tek islamizirani Berberi, kršćani i Židovi počinjeni sporazumima, kao i ruralne zajednice koje su imale malo kontakta s novim vlastima. Proces konsolidacije nije bio lišen napetosti. Arapske i berberske postrojbe, iako ujedinjene u osvajanju, ubrzo su ušle u sukob oko povlastica, podjele zemlje i pristupa vlasti. Arapi, malobrojni ali politički dominantni, zahtijevali su najbolje zemlje za svoje rodove, dok su mnogi Berberi bili poslani u planinska ili manje plodna područja, što je izazvalo nezadovoljstvo koje će se očitovati u brojnim pobunama. Osim toga, udaljenost od Damaska otežavala je izravnu nadzor, dajući valijima znatnu slobodu da djeluju prema vlastitim interesima. Godina 750. označila je prekretnicu. Omejatska dinastija pala je na istoku nakon Abasidske revolucije, a gotovo svi njezini članovi bili su ubijeni. Samo je jedan uspio pobjeći, Abd al-Rahman ibn Muavija, mladi princ koji je preko Egipta i Magreba stigao u Al-Andalus 755. godine. Tamo je zatekao kaotičnu situaciju s arapskim i berberskim frakcijama u sukobu i pokrajinskom vlašću nesposobnom održati red. Abd al-Rahman iskoristio je ovaj vakuum moći
i uz potporu omejadskih klijenata i nezadovoljnih lokalnih skupina zauzeo Kordobu 756, proglasivši se neovisnim emirom. Iako nije formalno raskinuo veze s abasitskim kalifatom, u praksi je uspostavio autonomnu državu pod legitimnošću svoga roda. Emirat Kordoba brzo se učvrstio kao najstabilnija politička sila na poluotoku. Iz glavnog grada Abd al-Rahman Priji reorganizirao je porezni sustav, poticao dolazak novih valova Arapa i Sirijaca, te stvorio profesionalnu vojsku koja je odgovarala izravno njemu. Te su mjere ograničile moć plemenskih skupina i ponovno uravnotežile teritorij pod državnom kontrolom. Unutarnje pobune, česte u prvim desetljećima, gušene su kombinacijom diplomacije i represije, što je emiru omogućilo uspostavu čvrste, centralizirane vlasti. Uprava Emirata odlikovala se znatnom učinkovitošću. Kordoba sa svojim mostom preko Guadalquivira, zidinama i rastućim stanovništvom postala je političko i gospodarsko središte. Poljoprivreda je doživjela značajan napredak zahvaljujući uvođenju sustava navodnjavanja, novih kultura poput agruma, riže, šećerne trske ili pamuka, te poboljšanju hidrauličkih sustava naslijeđenih iz rimskog i vizigotskog doba. Trgovina je cvjetala zahvaljujući vezama s islamskim Mediteranom, privlačeći obrtnike, trgovce i učenjake. Andaluski gradovi ispunili su se tržnicama, radionicama i skladištima koja su pokretala rastuće gospodarstvo. Suzivot između vjerskih zajednica također je obilježilo ovo razdoblje. Kršćani i židovi pod statusom dimija mogli su zadržati svoju vjeru, sudove i dio svoje imovine u zamjenu za posebne poreze. Iako je sustav podrazumijevao pravnu nejednakost, pružao je stupanj zaštite i stabilnosti nepoznat drugdje u Europi u to vrijeme. Mnogi su se kršćani postupno arabizirali, usvajajući jezik, običaje i način života muslimana, dajući tako nastanak takzvana mozarapima. Emirat je također poticao kulturni razvoj. Od druge polovice 8. stoljeća Kordoba je počela privlačiti pjesnike, pravnike i mislioce iz različitih dijelova islamskog svijeta. Uvedene su knjižnice, pravne škole i prostori za intelektualne rasprave koji su pripremili teren za kasniji procvat grada. Omejadska umjetnost, nadahnuta istočnim tradicijama, ali prilagođena hispanskim posebnostima, dala je nastanak džamijama, palačama i administrativnim kompleksima koji su preobrazili urbano okruženje. Ipak ova konsolidacija nije u potpunosti uklonila žarišta sukoba. Nekoliko regija, poput Gornje Marke sa središtem u Zaragozi, zadržalo je sklonosti autonomiji i povremeno se dizalo na ustanak. Ponekad su sami pogranični namjesnici sklapali dogovore s kršćanskim kraljevima sa sjevera kako bi oslabili emira. Postojale su i napetosti među arapskim skupinama između Kajsija i Kalbija, čiji su sukobi nosili stare plemenske suparničke veze s istoka. Ovi su unutarnji konflikti desetljećima trošili velik dio emiratovih resursa. U međuvremenu se na sjeveru kršćanski otpor nastavio jačati. Kraljevstvo Asturija, koje je započelo kao rubni bastion, nastavilo se širiti prema Galiciji i Mezeti. Vojni pohodi emira prema tom području obično su se ograničavali na kaznene ekspedicije i pljačke, bez namjere trajnog zauzimanja teritorija teško podložnih kontroli. Ta je dinamika stvorila pomičnu, ali relativno stabilnu granicu koja je omogućila paralelan razvoj dvaju svjetova. Krajem 8. i početkom 9. stoljeća Emirat je ušao u fazu zrelosti pod vlašću Hišama Prime i kasnije Al-Hakama Imati, koji su nastavili jačati institucije koje je stvorio Abd al-Rahman Prime. Unutarnje pobune i dalje su bile izazov, ali se središnja vlast održala čvrstom. Kordoba se učvrstila kao jedno od najvažnijih kulturnih središta islamskog zapada, dok se politička struktura Al-Andalusa potvrđivala unatoč vanjskim pritiscima. Rano kršćansko širenje, 9. do 10. stoljeća. Dok je Kordobski emirat postizao sve čvršću organizaciju, mali kršćanski nucleji na sjeveru
Postupno su se razvijali u političke entitete sposobne provoditi vojne pohode, ponovno naseljavati teritorije i projicirati moć izvan svojih izvorišnih planina. Kršćanska ekspanzija između 9. i 10. stoljeća nije bila linearna ni ujednačena, ali je označila trenutak kada sjever prestaje biti ostatak utočišta da bi se pretvorio u skupinu kraljevstava s rastućim ambicijama i sve složenijim administrativnim strukturama. Kraljevstvo Asturije, koje je nastalo kao žarište otpora, doživjelo je svoju prvu veliku transformaciju tijekom vladavine Alfonsa II. Iz svoje dvorske rezidencije u Ovijedu vladar je proveo duboku političku i institucionalnu reorganizaciju nadahnutu karolinškim modelima. Ojačao je monarhiju, potaknuo obnovu biskupija, štitio prepisivanje rukopisa u sjevernjačkim samostanima i podupirao izgradnju vlastitog arhitektonskog stila asturijskog preromanike, koji je svjedočio o kulturnom usponu mladog kraljevstva. Tijekom njegove vladavine nastala je i legenda koja će imati ogroman politički utjecaj. Otkriće groba apostola Jakova u Komposteli. Ovo otkriće, koje je privuklo hodočasnike i ojačalo kršćanski identitet regije, pretvorilo je Galiciju u važan vjerski centar i dalo Asturiji duhovni prestiž koji je nadilazio njezine granice. Vojno gledano, Alfonso II vodio je povremene pohode prema Mezeti, iskorištavajući unutarnje napetosti Emirata, ali bez trajnog uspostavljanja kontrole nad zauzetim područjima. Njegov nasljednik Ramiro I suočio se s unutarnjim sukobima i muslimanskim izazovima, poput poznate ekspedicije iz 844. godine, u kojoj je vikinška flota uzduž Atlantske obale stigla do Giona i A Korunje, a konačno bila odbijena u blizini današnje Pontevedre. Ovi napadi pokazali su ranjivost kršćanskih kraljevstava, ali i njihovu sposobnost brze mobilizacije. Prava teritorijalna ekspanzija stigla je s Ordonjom I i posebno s njegovim sinom Alfonsom III. Pod Ordonjom kršćani su započeli sustavnije pohode u dolini rijeke Duero, iskorištavajući činjenicu da je velik dio te regije ostao poluprazan nakon desetljeća okršaja između muslimana i kršćana, kao i zbog demografskih pomaka izazvanih andaluzijskim napadima. Ta su područja, poznata kao ničija zemlja, činila promjenjivu granicu u kojoj su sela, utvrde i pastiri koegzistirali u nestabilnoj ravnoteži. Alfonso III podigao je ovaj proces na novu razinu. Smatran jednim od najmoćnijih vladara rane Asturije, provodio je duboke pohode prema jugu, čak opsjedajući Zaragozu u povremenim savezima s pobunjenim muladijima iz doline Ebra. Njegova vladavina učvrstila je kršćansku okupaciju doline Duero i pogodovala politici naseljavanja, koja je nepovratno promijenila ljudsku geografiju Mezete. Samostani plemići i slobodne zajednice dobivali su zemljišta za obrađivanje i trajno naseljavanje, stvarajući mrežu naselja koja su služila kao obrambeni štit od muslimanskih napada. Naseljavanje je samo po sebi bilo strateški pothvat. Obnavljali su se gradovi napušteni naraštajima, poput Zamore, Tora i Duenjasa, osnivala su se sela i gradovi, te su se gradile utvrde na ključnim točkama rijeke Duero. Naseljeni pojas nije samo djelovao kao tampon zona protiv mogućih ofenziva s juga, već je dao kraljevstvu pristup poljoprivrednim resursima koji su mu dotad bili nedostupni. Ova demografska ekspanzija učvrstila je asturijsku moć, ali je i nametnula potrebu političke reorganizacije koja je kulminirala podjelom kraljevstva među sinovima Alfonsa III. Rezultat je bila transformacija Asturije u kraljevstva Leon, Galiciju i samu Asturiju, s Leonom kao preovlađujućim političkim središtem. Dok je Kastilja počinjala kao mali grofovijski posjed ovisan o Leonu, njezin granični položaj dao joj je vojnički i strogi karakter koji će obilježiti njezin budući identitet. Krajem 9. i početkom 10. stoljeća kastiljski grofovi, isprva leonijski vazali, izgradili su gustu mrežu utvrda i utvrđenih sela koja su regiji dala ime.
Osobe poput grofa Rodriga ili Gonzala Fernandeza poticale su lokalnu autonomiju kroz unutarnje saveze i vojne strategije usmjerene na zaštitu teritorija od andaluzijskih pohoda. Istodobno, u Pirenejima se pojavio još jedan važan politički centar, kraljevstvo Pamplone, prethodnik budućeg kraljevstva Navare. Obitelj Injiga, a kasnije dinastija Jimena, upravljali su teritorijem koji je izmjenjivao kršćanske saveze i sporazume s Kordobom, ovisno o trenutačnoj koristi. Pamplona je kontrolirala ključne trgovačke rute i vršila utjecaj na baskijske zemlje, postavši strateški akter na granici s Gornjom Markom Al-Andalusa. U Aragonu i istočnim pirenejskim grofovijama, koje će kasnije oblikovati Kataloniju, kršćanska ekspanzija odvijala se drugačijim ritmom. Ovdje je karolinški utjecaj bio presudan. Karlo Veliki i njegovi nasljednici uspostavili su Španjolsku marku kao tampon zonu između Franskog carstva i Al-Andalusa. Grofovije poput Barcelone, Urgela, Girone i Ozone nastale su pod franačkom vlašću, iako su postupno stjecale sve veću autonomiju. Rana rekonkvista u ovoj regiji usredotočila se na kontrolu Pirenejskih dolina i osiguravanje komunikacije preko planinskih prijevoja, izbjegavajući izravne sukobe s Kordobom. 10. stoljeće donijelo je i jačanje kulturnog i vjerskog identiteta kršćanskih kraljevstava. Samostani poput San Milana della Cogole ili Ripola postali su središta književne produkcije i prijenosa klasičnih znanja. Crkve i administrativni dokumenti počeli su pokazivati sve jasniji hispansko-kršćanski identitet, koji je kao simboličku referencu i opravdanje teritorijalne ekspanzije uzimao vizigotsku prošlost. Kalifat iz Kordobe i njegovo zlatno doba. Proglašenje kalifata iz Kordobe 929. godine označilo je vrhunac muslimanske moći na Iberskom poluotoku. Abd al-Rahman III, nasljednik dinastije koja je uspjela odoljeti i unutarnjim pobunama i vanjskim pritiscima, odlučio je preuzeti naslov kalifa kako bi potvrdio potpunu neovisnost Al-Andalusa od Abasida iz Bagdada i Fatimida iz Sjeverne Afrike. Tim je činom emirata pretvoren u suverenu cjelinu usporedivu s velikim silama islamskog svijeta, a Kordoba je postala jedan od najuglednijih srednjovjekovnih glavnih gradova. Novi kalif pokrenuo je radikalni projekt centralizacije. Tijekom desetljeća je Al-Andalus trpio plemenske napetosti između Arapa, Berbera i Muladija. Abd al-Rahman III pokorio je pobunjene vođe Gornje Marke, reorganizirao porezni sustav i profesionalizirao vojsku uključivanjem slavenskih kontingenata i sjevernoafričkih plaćenika, stvorivši snagu odanu izravno kalifovskoj vlasti. To je smanjilo ovisnost o plemenskim milicijama, koje su ranije bile izvor brojnih političko-vojnih kriza. Paralelno je kalifat započeo proces teritorijalne afirmacije. Na sjeveru su pohodi protiv kršćanskih kraljevstava pokazali vojnu sposobnost Andalusije, iako bez masovnih osvajanja iz ranijih razdoblja. Abd al-Rahman III vodio je ekspedicije protiv Leona, Navare i katalonskih grofovija, osiguravajući da nijedna kršćanska sila ne može ozbiljno ugroziti njegovu granicu. Ti su pohodi imali više kazneni nego ekspanzivni karakter. Bili su brzi napadi namijenjeni potvrđivanju kalifata i spriječavanju formiranja saveza među kršćanskim kraljevstvima. Politički sjaj kalifata odražavao se u Kordobi, čija je transformacija bila izvanredna. Suvremeni opisi govore o gradu s nekoliko stotina tisuća stanovnika, s popločenim ulicama, noćnom rasvjetom i mrežom javnih kupelji koje su zadivljivale europske putnike. Džamija u Kordobi, koja se postupno širila, postala je jedan od arhitektonskih dragulja islamskog svijeta sa svojim šumarcem stupova, mihrabom s bizantskim mozaicima i beskrajnim brojem lađa koje su stvarale neusporediv osjećaj monumentalnosti. Kalifat je poticao i intenzivan kulturni život. U Kordobi su djelovale knjižnice s na stotine tisuća svezaka, radionice prepisivača i filozofski krugovi koji su privlačili učenjake iz cijelog Mediterana. Prevođena su djela Aristotela, Galena i Ptolomeja,
a razvijale su se discipline poput medicine, astronomije, botanike i islamske jurisprudencije. Ličnosti poput kirurga Abul Kasisa ili astronoma Maslame al-Mađritija postale su intelektualni uzori čija su djela kružila stoljećima. Znanstveni napreci bili su praćeni stabilnim gospodarskim rastom. Andaluzijska je poljoprivreda postigla iznimne razine produktivnosti zahvaljujući navodnjavanju, intenzivnim vrtovima i uvođenju kultura poput šećerne trske, šafrana i pamuka. Gradovi su tvorili trgovačke mreže koje su povezivale Al-Andalus s Magrebom, Egiptom, Sirijom i Bliskim istokom. Tržnice su obilovale svilom, keramikom, štavljenom kožom, parfemima, papirom i damaskiranim čeličnim oružjem. Zanati iz Kordobe, Toleda i Murcije stekli su međunarodnu slavu, a andaluzijski zlatni dinar široko je kružio Mediteranom. Kalifatska diplomacija također je imala ključnu ulogu. Abde al-Rahman III uspostavio je odnose s kršćanskim kraljevstvima na sjeveru, sa Svetim Rimskim carstvom i s Bizantom. Kordoba je postala središte u kojem su strane ambasade pregovarale o savezima, razmjenjivale darove i sklapale trgovačke sporazume. Ova diplomatska prisutnost ojačala je sliku kalifata kao čvrste i moderne sile, sposobne uskladiti različite interese pod svojom vlašću. Nasljednik Abd al-Rahmana III al-Hakam II dodatno je učvrstio ovo blagostanje. Za njegova je vladanja Kordoba dostigla kulturni vrhunac. Proširio je kraljevsku knjižnicu na više od 400.000 rukopisa, poticao filozofiju i štitio učenjake. Iako je njegova vladavina bila manje ratoborna od očeve, uspio je održati vojnu nadmoć na granicama i unutarnju stabilnost. Međutim, Al-Hakamova smrt otvorila je novo razdoblje obilježeno likom Almanzora, haljiba koji je vladao u ime mladog Hišama II. Almanzor je reorganizirao vojsku, ojačao berbersku konjicu i vodio desetke vojnih pohoda protiv kršćanskih kraljevstava, dopirući do Barcelone, Leona, Pamplone i Santiago de Compostele. Njegove su pobjede održale prestiž kalifata, ali su istodobno pojačale unutarnje napetosti. Ovisio je o berberskoj potpori, marginalizirao tradicionalnu arapsku aristokraciju i osiromašio čitave regije podložne danicama i pljačkama. Nakon njegove smrti 1002 godine, politička ravnoteža koja je održavala kalifat više od stoljeća počela se urušavati. Sukobi među frakcijama, lokalne ambicije i pritisak vojnih skupina doveli su do izbijanja građanskog rata koji je razlomio Al-Andalus. Kalifova se vlast toliko oslabila da je 1031. godine kalifat iz Kordobe službeno ukinut. Poluotok je ponovno postao rascjepkan, ovoga puta u skupinu nezavisnih kraljevstava, Taife. Pad kalifata i uspon Taifa kraljevstava. Kad je završilo 10. stoljeće, kalifat iz Kordobe, koji je bio najmoćnija sila na poluotoku, počeo je pokazivati duboke pukotine, iako je njegovo materijalno i kulturno bogatstvo sugeriralo suprotno. Nakon Almanzorove smrti 1002 godine i nesposobnosti njegovih nasljednika da održe strogi vojni sustav koji je on uspostavio, unutarnja se ravnoteža brzo raspala. Omejadska vlast, koja je desetljećima držala ujedinjenima različite arapske, berberske, slavenske i muladi frakcije, počela se gubiti u mreži suparništava koja su prerastala u otvoreni građanski rat, fitnu Al-Andalusa. Fitna, koja se odvijala između 1009. i 1031. bila je neprekidna borba za kontrolu nad kalifatom. U nekoliko su se godina izmjenjivali kratkotrajni kalifi, dvorski udari, politička ubojstva i privremeni sporazumi koji su se raspadali jednako lako kao što su se sklapali. Ugled omejadskog roda, tradicionalno ujediniteljski, prestao je biti dovoljan da jamči lojalnost, jer su vojne skupine koje je Almanzor uzdigao, osobito Berberi i Slaveni, počele tražiti udjele u vlasti ranije rezervirane za kordopske Arape. Sam se narod Kordobe u više navrata pobunio, iscrpljen ratom koji je razarao glavni grad i paralizirao gospodarski život. Raspad kalifata nije jednako pogodio sve regije.
Granične marke, tradicionalno autonomnije, iskoristile su izostanak središnje vlasti da djeluju samostalno. Lokalni su namjesnici prestali slati danak u Kordobu i počeli organizirati vlastite vojske, sklapati regionalne saveze, pa čak i kovati neovisni novac. Ono što je isprva izgledalo kao privremena fragmentacija pretvorilo se oko 1031. u novi politički sustav kada je kalifat službeno ukinut od strane Kordopske skupštine, nesposobne obnoviti jedinstvo. Iz ruševina omejatske moći izniklo je 20 do 30 neovisnih političkih cjelina poznatih kao Taifa kraljevstva. Njihovo ime, izvedeno iz arapske riječi Taifa, što znači frakcija ili skupina, odražava njihovo podrijetlo. Male lokalne dinastije koje su preuzele kontrolu nad gradovima i regijama, sastavljene od arapskih, berberskih, muladi, pa čak i slavenskih obitelji. Među najvažnijim Taifa isticale su se Sevilja pod Abadidima, Zaragoza pod Banu Hudom, Toledo pod Banu Dilnunom, Almerija sa slavenskim amirima, Valencija, Malaga, Badajoz i Granada. Svaka se Taifa organizirala oko glavnoga grada iz kojeg se upravljalo manjim, ali gospodarski aktivnim područjem. Ti su dvorovi nastojali legitimirati svoju vlast kulturnim mecenastvom, gradnjom palača i privlačenjem pjesnika, filozofa, astronoma i pravnika. Bilo je to sjajno razdoblje umjetnosti. Taife su se međusobno natjecale za prestiž, štitile najbolje intelektualce i ukrašavale svoje prijestolnice raskošnom arhitekturom. No taj se kulturni sjaj suprotstavljao dubokoj vojnoj slabosti. Politička fragmentacija drastično je smanjila obrambenu sposobnost Al-Andalusa. Taife, nesposobne održavati velike stalne vojske, često su se oslanjale na plaćenike i sklapale prolazne saveze koji bi se raspadali čim bi se okolnosti promijenile. Unutarnja suparništva bila su stalna. Sevilja je težila nadmoći nad dolinom Guadalquivira, Zaragoza prema granici na Ebru, Toledo prema nadzoru nad Mezeto, a Granada, zaštićena svojim planinskim krajolikom, nastojala je ostati neovisna. Ovo je agresivno natjecanje iscrpljivalo resurse i otežavalo svaku koordiniranu obranu protiv kršćanskog napredovanja. Kršćanska su kraljevstva znala prepoznati povijesnu priliku. Muslimanska je slabost koincidirala s razdobljem unutarnje konsolidacije u Leonu, Kastilji, Navari i Aragonu. U nedostatku jedinstva među Taifama, kršćanski su vladari počeli vršiti vojni, a posebno ekonomski pritisak uspostavljajući sustav tributa poznatih kao parije. U zamjenu za zaštitu, Taife su plaćale golema bogatstva u zlatu, riskirajući propast dok su istodobno obogaćivale svoje protivnike. Kastilja i Leon, posebno pod Fernandom Hipre i Alfonsom VI, iskoristili su ovaj tok bogatstva za financiranje profesionalnih vojski i pokretanje ambicioznijih ofenziva. Na društvenoj razini, stanovnici Al-Andalusa doživljavali su fragmentaciju s mješavinom nesigurnosti i prilagodbe. Gradovi su nastavili napredovati, jer su mnoge Taife održavale trgovačke veze s Sjevernom Afrikom i Mediteranom. Međutim, porezni je pritisak rastao kako bi se financirali parije i kupovali plaćenici. Pojačale su se i oportunističke vjerske konverzije te heterodoksni savezi, jer je svaka Taifa tražila svaki mogući način da preživi. Kordoba, nekadašnje središte omejadske moći, posebno je teško pretrpjela pad kalifata. Više puta opljačkana tijekom fitne, izgubila je stanovništvo, prestiž i svoju središnju političku ulogu. Njezin je pad otvorio prostor Sevilji, Zaragozi i Toledu da postanu glavni akteri andaluskog svijeta. Sredinom 11. stoljeća nakupljena slabost Taifa postala je očita. Iako su se neke uspjele privremeno učvrstiti, poput Sevilje pod Al-Mutadidom i Al-Muktamidom, nijedna nije imala dovoljno snage da zaustavi kršćansko napredovanje. Ravnoteža moći na poluotoku nepovratno se promijenila, a muslimanska je ranjivost ubrzo dostigla kritičnu točku kada je Alfonso VI zadao najveći simbolički udar cijelog razdoblja.
osvajanje Toleda 1085. čin koji će potaknuti reakciju nove sile sa sjevera Afrike. Dolazak Almoravida. Sredinom 11. stoljeća politička rascjepkanost Al-Andalusa na brojne taifa kraljevine potpuno je izmijenila ravnotežu snaga na poluotoku. Svaka je taifa konkurirala za prestiž, teritorij i opstanak pred susjedima, ali i pred sve većim pritiscima Kastilje, Leona i Aragona. Nesposobni održavati vojske usporedive s onima kršćanskih kraljevstava, vladari taifa počeli su plaćati parije, goleme tribute koji su, iako su privremeno kupovali mir, ubrzavali njihovo slabljenje. Osvajanja Fernanda Pöpero i ponajviše Alfonsa VI pokazivala su da je kršćanski svijet ušao u fazu agresivne ofenzive i da muslimanska kraljevstva riskiraju nestanak jedno po jedno. Osvajanje Toleda 1085. potvrdilo je najgora predviđanja. Stari vizigotski glavni grad, smatran simboličkim, strateškim i duhovnim središtem, konačno je pao u kršćanske ruke. Njegov gubitak nije označavao samo teritorijalni udarac, nego i duboku poniženost za taife, pokazujući da je njihova unutarnja podjela nespojiva s bilo kakvim učinkovitim otporom. Tada su neki muslimanski kraljevi, u strahu od istog ishoda, odlučili zatražiti pomoć vanjske sile, Almoravida, vjersko-vojnog pokreta nastalog na krajnjem zapadu Magreba. Almoravidi su nastali među berberskim Sanhaja plemenima koja su živjela u Sahari. Njihov utemeljitelj Abdallah ibn Jasin propovijedao je reformističku viziju islama usredotočenu na strogu primjenu vjerskog zakona, moralnu disciplinu i zajedničko jedinstvo. S vremenom se taj pokret pretvorio u državu koja je kontrolirala Maroko i velike karavanske rute. Njezin emir, Jusuf ibn Tašfin, vladao je iz Marakeša s neprikosnovenim autoritetom i imao iskusnu, strogu i duboko povezanu vojsku. Pred očima taifa kraljeva predstavljao je jedinu silu sposobnu zaustaviti kršćanski napredak. Godine 1086, nakon intenzivnih diplomatskih razmjena, Jusuf ibn Tašfin prešao je Gibraltarski tjesnac s velikom vojskom. Sastali su se s postrojbama taifa i krenuli prema dolini Gvadijane, gdje se Alfonso VI pripremao za sukob. Bitka se odigrala kod Sagrajasa 23. listopada 1086. Bila je presudna. Almoravitske snage upotrijebile su svoje iskustvo u pustinjskoj borbi, pokretljivost lake konjice i čvrstu disciplinu da probiju kršćanske linije. Alfonso VI bio je ranjen i morao se povući s velikim gubicima. Prvi put nakon desetljeća muslimanska je vojska odlučno porazila kršćansko kraljevstvo na otvorenom polju. Pobjeda je izazvala radikalni zaokret u poljskoj politici. Međutim, kraljevi taifa ubrzo su shvatili da almoravitska pomoć nije nesebična. Jusuf ibn Tašfin, uvjeren u moralnu i političku dekadenciju andaluskih kneževina, privremeno se vratio u Magreb, ali ne prije nego što je ispitao unutarnje stanje taifa. Uočio je rasipanje u luksuzu, dvorske spletke, stalna suparništva i slabu upravu. Čak su i andaluski ulemi podržali ideju da emir Almoravida treba preuzeti izravnu kontrolu kako bi se zajamčilo jedinstvo islama na poluotoku. Godine 1090. Jusuf je ponovno prešao tjesnac, ovaj put ne kao saveznik, nego kao osvajač. Jedna po jedna taife su bile apsorbirane vojnim ili političkim pritiskom. Sevilla, Granada, Badajoz, Malaga i Almerija pale su pod njegovu vlast. Raskošni dvorovi pjesnika, glazbenika i pravnika zamijenjeni su skromnijom i krutijom upravom usmjerenom na asketizam i vjersku ortodoksiju. Vlast je prešla u ruke namjesnika poslanih iz Marakeša, a kulturni sjaj taifa naglo se ugasio. Unatoč svojoj strogoj religijskoj viziji, Almoravidi su uspjeli privremeno obnoviti vojnu snagu Al-Andalusa. Preustrojili su obranu, zabranili plaćanje parija kršćanskim kraljevstvima i pokrenuli vojne kampanje kako bi zaustavili kastiljski i aragonski napredak.
Alfonso VI, oslabljen nakon Sagrajasa i pogođen gubitkom muslimanskih saveznika, morao je povući svoje ambicije. Nekoliko godina granica se stabilizirala pod sjevernoafričkom kontrolom, no almoravitska vlast nije riješila sve napetosti. Njihova doktrinarna krutost sukobljavala se s fleksibilnijim tradicijama andaluskog islama, stvarajući nezadovoljstvo među lokalnim elitama. Osim toga, golema udaljenost između Marakeša i Kordobe otežavala je učinkovitu upravu. Pobune su se umnožavale u raznim gradovima, a neki muslimanski plemići počeli su gledati na Almoravide kao na novu stranu silu koja ograničava njihovu autonomiju. Dok su nastojali održati vlast na poluotoku, Almoravidi su počeli suočavati s novim prijetnjama u samom Magrebu. Još stroži i radikalniji pokret, Almohadi, pojavio se u Atlasu zagovarajući dublju vjersku reformu i optužujući Almoravide da su skrenuli s izvornog puta islama. Njihovo brzo širenje i rastuća vojna moć najavljivali su novi ciklus sukoba koji će imati izravne posljedice na poluotoku. Kastiljci i Aragonci u ekspanziji 11. do 12. stoljeća. Osvojenje Toleda 1085. označilo je prekretnicu koja je nepovratno promijenila ravnotežu snaga na poluotoku. Kastilja, nastala stoljećima ranije kao pogranična grofovija ovisna o Leonu, razvila se u kraljevstvo s vlastitim identitetom, potaknuta vojnom plemičkom klasom, željnom širenja teritorija i prestiža. Kralj Alfonso VI, nasljednik Leona i Kastilje, iskoristio je političku slabost Taifa za pokretanje promišljene ofenzive, gospodarski sporazumi, zahtjevi za parijama, diplomatske saveze i održani vojni napredak koji je kulminirao mirnim ulaskom u Toledo nakon pregovaračke kapitulacije njegova Taifa kralja Al-Kadira. S drevnom vizigotskom prijestolnicom pod svojom vlašću, Alfonso VI stjecao je simboličku legitimnost koja je jačala njegov politički projekt, a Kastilja je postala glavna kršćanska sila u središtu poluotoka. Učinak pada Toleda bio je trenutan. Taife, oslabljene desetljećima unutarnjih ratova, shvatile su veličinu opasnosti i zatražile pomoć Almoravida, vjersko-vojnog pokreta iz Magreba. Njihov dolazak 1086. privremeno je zaustavio kršćanski napredak, ali prije tog presudnog sukoba Kastilja je već učvrstila položaje u središnjem sustavu i slivu Taga. Ponovna naseljavanja Avile, Segovije i Salamanke ojačala su obrambenu liniju i otvorila putove za nove upade na jug. Aragona je s druge strane slijedila drukčiji, ali komplementaran put ekspanzije. Smještena u Pirenejskoj zoni, njezin je rast bio sporiji zbog nepristupačne geografije i složenih odnosa s Navarom i andaluskim silama u dolini Ebra. Međutim, od vladavine Sanča Ramireza, a osobito Alfonsa Pibri, borca Aragona, je započela stalnu ofenzivu prema jugu, koja je dovela do osvajanja ključnih gradova poput Huesce 1096 i Zaragoze 1118. Ova potonja, jedan od najprosperitetnijih i najstrateškijih gradova Al-Andalusa, postala je sjedište novog aragonskog političkog središta, povezujući kraljevstvo s bogatom dolinom Ebra. Aragonsko napredovanje obilježila je aktivna uključenost vitezova iz različitih dijelova Europe, privučenih vjerskom dimenzijom pohoda. Za razliku od sjeverne Kastilje, gdje je granica bila difuznija, Aragona se suočavala s utvrđenim gradovima i gusto naseljenim područjima, što je zahtijevalo složenije vojne operacije. Uključivanje Zaragoze otvorilo je put ekspanziji prema Tudeli, Taračoni, Kalatajudu i Daroci, učvršćujući kontinuitet teritorija i omogućujući ubrzani gospodarski rast temeljen na trgovini i navodnjavanoj poljoprivredi koja je nastavila iskorištavati andalusku infrastrukturu. Dok je Aragona napredovala dolinom Ebra, Kastilja je nastavila pritiskati Tajo unatoč almoravidskim protunapadima. Porazi od njih, posebno kod Sagrajasa 1086, nisu zaustavili kastiljsku reorganizaciju. Ponovno naseljeni gradovi postali su središta otpora i kulturnog zračenja.
Zajednice slobodnih seljaka, plemići s posebnim pravima i doseljenici iz različitih regija stvorili su relativno fleksibilnu društvenu strukturu, što je olakšalo kontrolu teritorija i sposobnost mobilizacije gradskih milicija. U ovom kontekstu dvostrukog napredovanja, Navara je pokušala sačuvati neovisnost, ali njezina se moć smanjila nakon razdvajanja nekadašnjeg zajedničkog kraljevstva s Aragonom. Unatoč tome, Navara je igrala ključnu ulogu u poljskoj ravnoteži. Njezin položaj između Kastilje i Aragona učinio ju je teritorijem diplomatske konkurencije, a njezini promjenjivi savezi utjecali su na stabilnost kršćanske granice. U međuvremenu na jugu, taife podložene Almoravidima doživjele su kratkotrajni gospodarski i vojni procvat, ali nisu uspjele promijeniti dugoročni smjer događaja. Unutarnje napetosti između afričkih vladara i andaluskih elita narušile su koheziju nove vlasti. To je omogućilo Kastilji i Aragonu nastavak ofenziva od sredine 12. stoljeća. Stoljeća, iskorištavajući almoravidski pad i pojavu Almohada kao nove magrebske sile. U kastiljskom napredovanju vojni redovi odigrali su presudnu ulogu. Red Santiaga, red Calatrave i red Svetog Ivana ojačali su garnizone u tek osvojenim područjima, organizirali pohode, podizali utvrde i preuzimali zadatak ponovne kolonizacije strateških lokacija. Ovaj militarizirani model kolonizacije omogućio je učvršćivanje regija koje su još uvijek trpjele upade s juga i dao koheziju kastiljskoj pograničnoj liniji. Kršćanski napredak doveo je do duboke društvene transformacije. Na novim prostorima kraljevi su dodjeljivali fuere kako bi privukli naseljenike jamčeći sudske, fiskalne i vojne slobode. Gradovi su stekli središnju ulogu s jakim vijećima koja su djelovala kao administrativna i obrambena jezgra. Ova urbana struktura bit će ključna za održavanje ekspanzije u sljedećem stoljeću. Aragona se s druge strane počela projicirati izvan poluotoka. Uz konsolidaciju doline Ebra i unutarnju pacifikaciju, njezini su kraljevi počeli gledati prema mediteranskim teritorijima, posebno prema Kataloniji, a kasnije prema pomorskoj trgovini, otvarajući novu dimenziju rekonkviste, stratešku projekciju prema moru. U međuvremenu, Kastilja se pripremala za odlučujuću ofenzivu prema jugu, svjesna da Almohadi predstavljaju centraliziraniju i discipliniraniju silu od svojih prethodnika. Taj neizbježni sudar, već na obzoru, definirao bi sljedeću fazu i odredio tempo rekonkviste na prijelazu iz 12. u 13. stoljeće, kada će novo sjevernoafričko carstvo pristati na poluotok, ne bi li pokušalo obnoviti muslimansku vlast pred kršćanskim napredovanjem. Almohadska dominacija i potpuni sukob. Sredinom 12. stoljeća Iberski poluotok ušao je u novi ciklus vojne, političke i religijske napetosti, obilježen dolaskom Almohada, reformskog pokreta nastalog u planinama Atlasa, koji je nastojao obnoviti doktrinarnu čistoću islama. Njihova pojava nije bila iznenadan fenomen. Predstavljala je odgovor na postupno propadanje almoravidske moći, čija je početna strogoća dovela do unutarnjih napetosti, administrativne korupcije i stalnih vojnih iscrpljivanja pred sve organiziranijim i bolje naoružanim kršćanskim kraljevstvima. Almoravidski porazi, zajedno s lokalnim ustancima u Al-Andalusu i Magrebu, otvorili su put da Almohadi, predvođeni Ibn Tumartom, a zatim Abd al-Mu'minom preuzmu kontrolu nad Sjevernoafričkim carstvom i prošire svoju moć prema poluotoku. Almohadski prodor u Al-Andalus došao je s odlučnom političkom i religijskom porukom. Obnoviti autoritet, ukloniti prakse smatrane doktrinarnim odstupanjima i zaustaviti kršćansko napredovanje. Abd al-Mu'min pokrenuo je kampanju između 1146. i 1157. koja je završila sustavnom okupacijom nekadašnjih almoravidskih posjeda. Strateški gradovi poput Sevilje, Kordobe, Granade i Almerije uvršteni su u strogo uređenu administrativnu strukturu koja je nastojala centralizirati vlast i osigurati stalnu vojnu disciplinu. Almohadska prisutnost na poluotoku
Preoblikovala je političku kartu i vratila islamu u Al-Andalusu ofenzivnu sposobnost kakvu nije imao još od ranih Almoravida. Novo je carstvo bilo organizirano preko namjesnika izravno poslanih iz Magreba, postrojbi odanih kalifu i strogo nadzirane vojne aristokracije. Za razliku od svojih prethodnika, Almohadi su uveli ujednačeniju kulturnu politiku. Poticali su uporabu berberskog i klasičnog arapskog jezika, ograničili lokalne autonomije i ojačali pravni sustav temeljen na rigidnijoj malikitskoj doktrini. To je stvorilo napetosti s dijelovima andaluzijskog društva naviklim na fleksibilniju praksu, ali je istodobno povećalo unutarnju koheziju pred kršćanskom prijetnjom. Sevilja je postala politička prijestolnica almohadske moći na poluotoku. Ondje su novi vladari pokrenuli velike urbane reforme, izgradili zidine, palače i obrambene strukture koje su pokazivale ambiciju uspostave trajne dominacije. Čuvena Giralda, izvorno minaret, nastala je kao simbol almohadskog sjaja, kao i preuređenje i proširenje stare gradske glavne džamije. Arhitektonska konsolidacija odražavala je jasnu namjeru da se Al-Andalus pretvori u stabilnu provinciju velikog sjevernoafričkog carstva. U međuvremenu, kršćanska kraljevstva promatrala su uspon Almohada sa zabrinutošću. Napreci ostvareni tijekom 11. i prve polovice 12. stoljeća našli su se u opasnosti od poništenja. Ofenzive koje su kulminirale zauzimanjem Toleda 1085. portugalskom konsolidacijom južno od Minha i aragonskim širenjem u dolini Ebra, sada su se suočavale s brojčano nadmoćnijim, bolje organiziranim protivnikom s izrazito ekspanzionističkom ideologijom. Tijekom prvih desetljeća almohadske dominacije sukobi između dvaju blokova su se umnožili. Pod kalifom Abu Jakubom Jusufom muslimanske su snage pokrenule kaznene kampanje protiv kršćanskih teritorija, opsjedale pogranične gradove i prisilile poluotočne kraljeve na jačanje obrambenih saveza. Godine 1179. sporazum u Cazorli između Kastilje i Aragona pokušao je definirati zone ekspanzije kako bi se izbjegli unutarnji sukobi i koncentrirali napori protiv Almohada, što pokazuje zajednički strah od magrebske moći. Jedan od najznačajnijih događaja ovog razdoblja bila je opsada Santarema i almohadska ofenziva protiv Portugala. Afonso I, a potom i njegov sin Sancho I morali su se oduprijeti neprekidnim napadima u dolini Tadžoa, gdje su se gradovi poput Lisabona, Evore i Alcácer do Sala pretvorili u česta poprišta sukoba. Portugalska granica, još mlada i ranjiva, trpjela je napade koji su doveli u pitanje njezin opstanak kao nastajućeg kraljevstva. Kastilja je također doživjela kritične trenutke. Bitka kod Alarcosa 1195. označila je jedan od najvećih kršćanskih poraza nakon pada Toleda. Alfonso VIII sučelio se s almohadskim snagama u pokušaju da zaustavi njihov napredak u La Manči, no kastiljska je vojska odlučno poražena. Pad strateških položaja poput Calatrave te povlačenje snaga prema Toledu stvorili su osjećaj ranjivosti koji je prijetio urušavanjem cjelokupnog napretka rekonkviste. Almohadska pobjeda u Alarcosu imala je golem psihološki učinak. Kalif Abu Jusuf Jakub al-Mansur predstavio se kao obnovitelj islamske moći u Al-Andalusu, šaljući triumfalne poruke glavnim islamskim dvorovima. Neko je vrijeme granica pomaknuta prema sjeveru, a nekoliko utvrda koje su pale u kršćanske ruke ponovno je dospjelo pod muslimansku kontrolu. No unutarnji pritisci u samom carstvu počeli su pokazivati pukotine, pobune u Magrebu, napetosti među rodovima i logističke teškoće pri održavanju dugotrajnih kampanja preko tjesnaca. U isto vrijeme kršćanska su se kraljevstva počela reorganizirati. Alfonso VIII Kastiljski pokrenuo je intenzivnu diplomatsku akciju kako bi ostvario savez s Navarom, Aragonijom i Portugalom te potražio papinsku potporu. Inocent III dodijelio je bulu križarskog rata 1212, dajući borbi protiv Almohada religijski karakter.
Ova je potpora potaknula neviđeni vojni pokret na poluotoku. Plemstvo, vojni redovi, gradske milicije i europski kontingenti ujedinili su se pod zajedničkim ciljem. Konačni se sukob približavao, a cijeli je poluotok kao da je zadržavao dah pred skorom bitkom koja će odrediti ravnotežu snaga generacijama. Kršćanski napredak usmjerio se prema Sierra Moreni, dok su almohadske snage, predvođene kalifom Al-Nasirom, okupljale golemi vojni kontingent u ravnicama Jaena. Vojne strategije, privremeni paktovi i rivalstva među kraljevstvima blijedjeli su pred povijesnom težinom predstojećeg sukoba. Sudbina Al-Andalusa i budući tijek rekonkviste trebali su se odlučiti u jednom jedinom danu borbe, kada su se kršćanske vojske uputile prema prijevoju Despeñaperros, pogledom usmjerenim prema prostranim ravnicama juga, ondje gdje će se odigrati odlučujuća bitka kod Las Navas de Tolosa. Velike odlučujuće bitke Las Navas de Tolosa 1212. Više od stoljeća almohadska je prisutnost preoblikovala ravnotežu moći na Iberskom poluotoku. Nakon pada Almoravida ponovno su se pojavila Taifa kraljevstva, a kršćanska su osvajanja ubrzana, osobito za vladavine Alfonsa VII, Alfonsa VIII i Sanča VI, Navarskog. No dolazak Almohadskog carstva sredinom 12. stoljeća zaustavio je to napredovanje. Centralizirana, disciplinirana i duboko reformska vlast sa sjedištem u Marakekšu ponovno je ujedinila dobar dio zapadnog islama. Pod njihovim autoritetom Al-Andalus je povratio koheziju, povećao vojne snage i stabilizirao svoje teritorije strogom religijskom politikom i učinkovitom administracijom. Bitka kod Alarkosa 1195. godine pokazala je razmjere tog uspona. Vojska Alfonsa VIII Kastiljskog bila je teško poražena od snaga kalifa Jakuba al-Mansura, čime je učvršćena almohadska nadmoć na poluotoku. Kastilja je oslabila, granice su se povukle, a muslimanska se prijetnja popela na razinu neviđenu od 11. stoljeća. Međutim, ta pobjeda nije dovela do potpune rekonkviste od strane Almohada. Naprotiv, stalno iscrpljivanje carstva u Africi, napetosti s andaluzijskim elitama i ekonomski pritisak dugotrajnog rata pripremili su teren za presudan slom. Početkom 13. stoljeća kalif Muhamad al-Nasir preuzeo je vodstvo carstva i odlučio dovršiti posao svog prethodnika, konačno poraziti Kastilju i obnoviti apsolutnu kontrolu nad granicama doline Tajoa. Al-Nasir je okupio ogromnu vojsku u Marakekšu i prešao na poluotok 1211. Njegove su snage kombinirale berberske, arapske, andaluzijske trupe i kontingente regrutirane u raznim dijelovima carstva, dajući mu brojčanu nadmoć nad svakom pojedinačnom kršćanskom vojskom. Suočen s tom prijetnjom, Alfonso VIII shvatio je da ne smije ponoviti pogrešku Alarkosa. Poslao je i zaslanike svim kršćanskim kraljevstvima, tražeći zajednički odgovor i pozivajući na križarski rat. Papa Inocent III odobrio je oproste onima koji bi sudjelovali u kampanji i pozvao europske prinčeve da podrže obranu kršćanskog poluotoka. Iako su se neki francuski plemići pridružili ekspediciji, mnogi su se vratili prije bitke zbog unutarnjih sukoba ili težine puta. Ipak, Kastilja je uspjela formirati čvrstu koaliciju s Aragonom i Navarom. Pedro II Aragonski i Sančo VII Navarski pristali su boriti se uz Alfonsa VIII, svjesni da bi almohadsko napredovanje moglo ugroziti sve jednako. Kampanja je započela u proljeće 1212 kada su se kršćanske snage okupile u Toledu i krenule prema jugu. Prelazak planina Sierra Morena, gdje su almohadi kontrolirali pristupačnije prijevoje, zahtijevao je domišljatost i pregovore. Prema nekim kronikama, lokalni pastir vodio je kršćansku vojsku sporednim stazama koje su im omogućile da zaobiđu muslimanske prethodnice i spuste se u područje Guadalquivira bez sukoba s utvrđenim položajima. Ovaj je manevar iznenadio Al-Nasira, koji je brzo reorganizirao svoju vojsku na visoravni blizu sela Las Navas de Tolosa. Dana 16. srpnja 1212.
Dvije su se vojske suočile u jednoj od najpresudnijih bitaka poluotočne povijesti. Kršćanske snage, sastavljene od kastiljskih, aragonskih, navarskih mesnada i manjih europskih križarskih kontingenata, napredovale su u 3 velika odreda. Alfonso VIII zauzimao je središte, Pedro II zapovjedao je katalonsko-aragonskom prethodnicom na jednom krilu, dok je Sancho VII postavio navarske trupe na drugom. Almohadska vojska, mnogobrojnija i organizirana u uzastopne linije, bila je zaštićena crnom gardom afričkih vojnika povezanih lancima kako ne bi došlo do pucanja formacije. Bitka je započela žestokim sukobom između kršćanskih prethodnica i muslimanskih lakih postrojbi. Satima su obje strane razmjenjivale juriše, strijele i okršaje na širokom, ali neravnom terenu koji je pogodovao obuhvatnim manevrima. Almohadska disciplina, ojačana kalifovim stijegom u središnjem i uzdignutom položaju, zadržala je početne udare. No zajednički napor snaga Alfonsa VIII i Pedra II uspio je dezorganizirati prvu muslimansku liniju i natjerati nekoliko jedinica na povlačenje. Presudan je trenutak nastupio kada je Sancho VII Navarski, na čelu svoje teške konjice, izveo smion napad na kalifovu osobnu gardu. Kastiljske i navarske kronike opisuju kako su navarski konjanici uspjeli probiti lance koji su povezivali afričke stražare, otvorivši neočekivanu pukotinu u srcu neprijateljske formacije. Prodor na tom mjestu narušio je cijeli raspored. Druga i treća almohadska linija počele su se povlačiti u neredu, a u nekoliko sati kršćanski pritisak pretvorio se u nezaustavljivo napredovanje. Al-Nasir, suočen s opasnošću opkoljavanja, pobjegao je s bojnog polja, ostavivši iza sebe svoj logor, znamenja i velik dio vojske. Gubici su bili golemi s obje strane, ali muslimanski su bili nenadoknadivi. Almohadska vojska, posljednja velika nada za snažnu i ujedinjenu muslimansku dominaciju na poluotoku, bila je uništena. Njezin poraz ne samo da je oslabio carstvo u Al-Andalusu, nego je ubrzao njegovu propast u Magrebu, gdje se već suočavalo s unutarnjim pobunama i borbama za vlast. Posljedice Las Navas de Tolosa bile su neposredne i duboke. Kastilja je napredovala prema jugu s obnovljenim povjerenjem, pogranične su se utvrde rušile jedna za drugom, nesposobne oduprijeti se bez potpore velike almohadske vojske. U nekoliko godina pali su dvorci i gradovi gornjeg Guadalquivira, otvarajući put prema Kordobi i Sevilji. Za Aragon i Navaru pobjeda je također značila povećanje političkog prestiža i jaču prisutnost u poluotočnim pitanjima. Kršćanski je moral dosegnuo neviđene razine, a ravnoteža moći, koja je više od stoljeća oscilirala između napretka i nazadovanja, konačno se nagnula prema sjeveru. Sa oslabljenim almohadskim carstvom i sve boljom koordinacijom kršćanskih kraljevstava, put prema rekonkvisti doline Guadalquivira ostao je otvoren. Osvajanje doline Guadalquivira. Kada je kršćanska pobjeda u bici kod Las Navas de Tolosa 1212. godine otvorila put sustavnoj ofenzivi prema jugu, dolina Guadalquivira postala je najvažniji strateški cilj Kastilje. Kontrola ove regije značila je dominaciju nad gospodarskom okosnicom Al-Andalusa, njegovim glavnim trgovačkim rutama i gradovima koji su stoljećima bili središta muslimanske moći. Kršćanski vojni pritisak porastao je gotovo odmah nakon povlačenja Almohada, što je ostavilo andaluzijske namjesnike oslabljenima i izoliranima, bez sjevernoafričkih snaga koje su im prije dopuštale održavati granicu. Fernando III, koji je naslijedio Kastilju 1217. a Leon 1230. godine, bio je ključna osoba ove ofenzive. S dinastičkim ujedinjenjem pod njegovom vlašću, Kastilja i Leon stekli su neviđene vojne sposobnosti, sposobne koordinirati dugotrajne kampanje bez starih unutarnjih suparništava. Vladar je reorganizirao trupe, ojačao gradske milicije, privukao vojne redove Santiaga, Calatrave i Alcantare, te uspostavio saveze s plemićima koji su dotad djelovali autonomno. Njegov je cilj bio jasan: iskoristiti slom Almohada i napredovati postupno,
osiguravajući teritorij brzim ponovnim naseljavanjima i dobro odmjerenim sporazumima. Prvo veliko osvajanje bila je Kordoba, simbol kalifatske prošlosti. Grad, oslabljen unutarnjim sukobima andaluzijskih frakcija, bio je ranjiv unatoč svojim impozantnim zidinama. Godine 1236. skupina lokalnih kršćana sklonih Kastilji omogućila je ulazak trupama kroz toranj blizu Alkazara. Fernando III. Stigao je odmah kako bi učvrstio preuzimanje grada, a nakon tjedana borbi unutar i izvan grada, kastiljska se zastava konačno zaviorila nad jednim od najsjajnijih glavnih gradova zapadnog islama. Velika džamija pretvorena je u katedralu, a grad je stavljen pod strogu vojnu kontrolu dok su se organizirala prva ponovna naseljavanja. Pad Kordobe duboko je utjecao na ravnotežu na poluotoku. Pokazao je da je muslimanska moć bila previše fragmentirana da bi izdržala dugotrajne opsade i da su lokalni savezi, kako između kršćana, tako i između međusobno sukobljenih muslimana, mogli ubrzati osvajanje. Nakon što je osigurao grad, Fernando III. Usredotočio se na konsolidaciju kontrole nad njegovom okolinom. U nekoliko su godina pali Castro del Rio, Lucena, Priego i Baena, stvarajući obrambeni pojas oko nekadašnje kalifatske prijestolnice. Kastiljski napredak nastavio se prema istoku i zapadu. U Jaenu je muslimanski otpor bio žešći. Lokalna Taifa, svjesna strateške važnosti grada, ojačala je njegove zidine i tražila vanjsku potporu, ali nije uspjela zaustaviti kršćansku opsadu. Nakon mjeseci blokade i iscrpljivanja, Jaen je 1246. kapitulirao sporazumom koji je dijelu stanovništva omogućio ostanak u zamjenu za danak i lojalnost Kastilji. Taj je dogovor bio presudan. Ugovor iz Jaena pretvorio je Nazarensko kraljevstvo Granade u vazala Kastilje, obvezujući ga na plaćanje danaka i posredan doprinos kastiljskoj konsolidaciji doline. Granada će preživjeti još 2 stoljeća zahvaljujući ovom sporazumu, ali njezina sposobnost utjecaja na politička zbivanja na poluotoku bila je ozbiljno ograničena. S osiguranim Kordobom i Jaenom, kastiljska se pozornost usmjerila prema srcu Guadalquivira, Sevilji. Grad je bio preostali dragulj zapadnog andaluzijskog islama, ključan lučki centar povezan s Atlantikom i s brojnim i raznolikim stanovništvom. Osvajanje grada značilo je dovršiti kontrolu nad dolinom od izvora do ušća rijeke. Opsada je započela 1247. godine i bila je jedna od najsloženijih tijekom cijele rekonkviste. Fernando III. Naredio je blokadu rijeke flotom izgrađenom u Kantabriji, koristeći se iskustvom sjevernih pomoraca. Kastiljske su lađe uspjele slomiti poznati lanac razapet preko Guadalquivira kako bi spriječio neprijateljski ulaz. I nakon što je osigurana kontrola nad rijekom, grad je ostao bez opskrbe. U Sevilji su rasle napetosti između muslimanskih frakcija. Neki su zagovarali otpor do kraja, dok su drugi smatrali kapitulaciju neizbježnom. Glad se širila tijekom jeseni 1248. i napokon, nakon mjeseci opsade, grad se predao. Fernando III. Ušao je u njega krajem te godine praćen plemićima, vitezovima vojnih redova i gradskim odredima koji su slavili najveće kastiljsko osvajanje nakon Toleda. Velika džamija posvećena je i postupno pretvorena u kršćanski hram, a započeo je širok program ponovnog naseljavanja kolonistima sa sjevera, kao i plemićima i vitezovima koji su dobili zemljovne posjede. Pad Sevilje trajno je preoblikovao ravnotežu na jugu poluotoka. Regija Guadalquivira prešla je gotovo u potpunosti pod kršćansku kontrolu, a Kastilja je postala dominantna sila središnjeg i zapadnog dijela poluotoka. Uređenje novo osvojenog teritorija zahtijevalo je ogromne administrativne napore. Osnivani su gradski općinski odbori, dodjeljivani su posebni zakoni, određivane granice i poticane trgovačke rute s unutrašnjošću Mezete. Dolina, s plodnom natapanom poljoprivredom, postala je izvor hrane
za rastuće kastiljsko stanovništvo. Nakon Sevilje sljedeći strateški cilj bio je Jerez, koji je pao 1264. Nakon Mudžearske pobune koja je zahvatila nekoliko andaluzijskih gradova. Fernando III. Preminuo je 1252. no njegov sin Alfonso X. nastavio je proces konsolidacije, osiguravši Kadiz, Lebriju, Arcos i druge lokalitete koji su dovršili kastiljsku kontrolu doline i njezin izlaz na more. Mudžearske pobune bile su oštro ugušene, što je označilo početak strože politike prema podčinjenim muslimanskim zajednicama, prisiljavajući mnoge na iseljavanje u Granadu. Dolina Guadalquivira, nekoć srce andaluzijskog sjaja, pretvorila se u jedan od stupova srednjovjekovne Kastilje, novopridruženi teritorij koji je nudio resurse, stanovništvo i poljoprivredno bogatstvo za podršku ambicijama kraljevstva. Odatle se granica s posljednjim muslimanskim uporištem, Nazarenskim kraljevstvom Granade, stabilizirala tijekom više od 2 stoljeća, živa i dinamična granica na kojoj su se izmjenjivali primirja, danak, upadi i veće kampanje. Širenje Aragona na Mediteranu. Dok je Kastilja napredovala prema jugu, pritiskajući dolinu Guadalquivira i učvršćujući srce buduće hispanske monarhije, Aragonska kruna krenula je drugim putem, usmjerenim ne samo prema teritorijalnom širenju na poluotoku, već i prema izgradnji pomorske i trgovačke moći koja je preobrazila njezin politički identitet između 12. i 14. stoljeća. Za razliku od Kastilje, čiji je rekonkvistadorski zamah imao jasan pravac sjever-jug, Aragon je spojio pritisak na muslimanske granice sa strategijom usmjerenom na Mediteran kao prirodni prostor za projiciranje svojeg utjecaja. Podrijetlo ovog širenja seže u dinastičku uniju između kraljevine Aragon i grofovije Barcelona 1137. godine putem dogovorenog braka Petronile Aragonske i Ramona Berenguera IV. Ova je unija stvorila hibridnu političku entitetu, snažnu u pirenejskoj unutrašnjosti, zahvaljujući aragonskom nasljeđu i izuzetno aktivnu u pomorskoj trgovini zahvaljujući katalonskoj tradiciji. Luke Barcelona, Tarragona i Tortosa postale su ključna čvorišta trgovine s Italijom, Sjevernom Afrikom i Levantom, što je stvorilo snažnu gospodarsku osnovu za financiranje vojnih kampanja izvan poluotoka. Prije nego što se u potpunosti okrenula Mediteranu, Aragonska kruna dovršila je svoje unutarnje širenje prema jugu, tijekom prve polovice 12. stoljeća. Stoljeća kampanje Ramona Berenguera IV. I Alfonsa II. Omogućile su napredovanje nad strateški važnim muslimanskim teritorijima, osvajanje Tortose 1148. i Lleide 1149. uz podršku provansalskih kontingenata i vojnih redova, osiguralo je kontrolu nad donjim tokom Ebra i otvorilo vrata budućim operacijama. Ovi gradovi, velike poljoprivredne i trgovačke važnosti, integrirani su putem sporazuma koji su u početku poštovali muslimansko stanovništvo, učvršćujući sustav suživota upravljan političkim pragmatizmom. S osiguranom teritorijalnom osnovom, aragonska se pozornost usmjerila prema novim područjima. Odlučujuća figura ove transformacije bio je Jakov I, poznat kao osvajač, koji je vladao većim dijelom 13. stoljeća. Jakov I shvatio je da kopneno širenje ima jasna ograničenja, jer se južno od Valencije nalazilo tradicionalno kastiljsko područje. Izbjegavanje sukoba s moćnim susjedom bilo je ključno, pa je aragonska kruna svoje ambicije usmjerila na more. Pod njegovom vlašću dogodio se jedan od najvažnijih epizoda aragonske rekonkviste, osvajanje Maljorce 1229. Maljorčanska kampanja nastala je kao projekt izrazito pomorskog i trgovačkog karaktera. Balearski otoci, pod kontrolom muslimanskih namjesnika koji su djelovali s velikom autonomijom, postali su utočište pirata koji su napadali katalonske i genovske trgovačke rute. Jakov I organizirao je flotu sastavljenu od katalonskih i aragonskih plemića uz podršku trgovaca koji su željeli zaštititi svoje interese. Nakon teškog iskrcavanja u Santa Ponči i žestokih borbi, grad Maljorka pao je 1229.
Otok je zatim reorganiziran, ponovo naseljen i pretvoren u ključnu točku koja je osiguravala pomorski promet iz Barcelone prema ostatku zapadnog Mediterana. Uspjeh na Maljorci prirodno je vodio osvajanju ostalih otoka. Ibiza je zauzeta 1235. godine kombiniranim katalonsko-aragonskim snagama, a njezina je inkorporacija omogućila potpuno zatvaranje pomorskog luka dominacije na zapadnom Mediteranu. Ova su osvajanja preobrazila karakter krune. Ona više nije bila samo Pirenejska kraljevina s poluotočnim interesima, već pomorska sila s vlastitim lukama, kolonijama i trgovačkim rutama. Istodobno, Jakov I usmjerio je svoju pozornost na Valencijsko kraljevstvo. Iako je bilo dio muslimanskog svijeta na poluotoku, njegova je lokacija bila strateški važna za osiguravanje južne granice i stvaranje teritorijalne povezanosti aragonske vlasti od Pireneja do središnjeg Mediterana. Između 1233. i 1245. kombinacijom vojnih osvajanja i sporazuma s muslimanima pala je većina valencijskih gradova: Burjana, El Puig, Valencija, Ksativa i Alcira. Grad Valencija, osvojen 1238. označio je prekretnicu. Pretvoren u prijestolnicu vlastitog kraljevstva unutar krune, postao je poljoprivredno-trgovačko i kulturno središte koje je ekonomski ojačalo cijelu monarhiju. Stvaranje Valencijskog kraljevstva s vlastitim pravnim sustavom i miješanim stanovništvom kršćana, muslimana i židova odrazilo je aragonsku sposobnost apsorpcije teritorija bez potpunog uništavanja njihovih društvenih struktura. Ovaj se model razlikovao od kastiljskog, kulturno i pravno homogenijeg. Aragon je njegovao pluralni identitet koji mu je olakšao prilagodbu raznolikim mediteranskim kontekstima. Teritorijalni uspjesi na poluotoku potaknuli su nove ambicije u inozemstvu. Tijekom 13. i 14. stoljeća aragonska se ekspanzija proširila izvan peninsule. Sicilija, žrtva unutarnjih sukoba između Anžuvinaca i Sicilijanaca, postala je ključno poprište. Godine 1282 ustanak poznat kao Sicilijanske večernje omogućio je Petru III. Aragonskom da preuzme sicilijansko prijestolje uz potporu lokalnog plemstva. Ova aneksija pretvorila je krunu u ključnog aktera talijanske politike. Kasnije intervencije omogućile su uključivanje Sardinije 1323. i Napulja 1442. integrirajući u aragonsku mrežu složene, ali strateški vrijedne teritorije. Ovo mediteransko carstvo omogućilo je aragonskoj kruni kontrolu nad trgovačkim rutama koje su povezivale istok i zapad. Katalonski trgovci nastanili su se u ključnim lukama poput Mesine, Palerma, Napulja i Cagliarija, a njihovi konzularni uredi regulirali su transakcije, poreze i trgovačke sporove. Čvrsta trgovina tekstilom, žitaricama, željezom i zanatskim proizvodima punila je kraljevsku blagajnu i jačala gradove. Barcelona je izrasla u financijsko središte sa stabilnim valutama, bankarskim institucijama i konzulatorom mora koji je postavio pravne temelje europske plovidbe. No, ovo širenje nije bilo bez napetosti. Mediteranski teritoriji, posebno Sicilija i Sardinija, zahtijevali su znatne vojne resurse za održavanje aragonske vlasti suočene s lokalnim otporima i stranim prijetnjama. Suparništvo s Francuskom i Anžuvincima pretvorilo je Mediteran u pozornicu stalnih ratova. Tome su se pridruživali i unutarnji sukobi između aragonskog plemstva i katalonskih gradskih elita, koji su ograničavali centralizacijsku moć monarha. Ipak, aragonska kruna uspjela je učvrstiti se kao pomorska sila u razdoblju u kojem je Kastilja napredovala vojno kroz dolinu Guadalquivira. Obje su krune, iako predodređene da se stoljećima kasnije ujedine, razvile različite identitete i paralelne strategije koje su doprinijele općem napretku rekonkviste iz komplementarnih smjerova. Dok je Kastilja oblikovala buduću unutarnju geografiju poluotoka, Aragon je otvarao vrata mediteranskog svijeta hispanskim kraljevstvima.
Nazarensko kraljevstvo Granade posljednje je muslimansko uporište. Granadsko-nazarensko kraljevstvo pojavilo se usred duboko preobraženog političkog krajolika. Nakon poraza Almohada u bitci kod Las Navas de Tolosa i ubrzanog napredovanja Kastilje i Aragona tijekom 13. stoljeća, nekadašnji andaluzijski teritoriji padali su jedan za drugim. Kordoba 1236, Valencija 1238, Jaen 1246, Sevilja 1248. Svaki grad koji je mijenjao gospodara ostavljao je muslimansko stanovništvo sve izoliranijim. U tom je kontekstu, kada se činilo da je opstanak nemoguć, izronila nova politička sila odlučna na otpor, Nazarensko kraljevstvo, koje je osnovao Muhamad ibn Nasr, poznat kao Al-Ahmar. Al-Ahmar, podrijetlom iz Arione, znao je kako se snaći u trenutku kolapsa. Suočeni s neumoljivim napredovanjem Fernanda III, shvatio je da politički opstanak ne ovisi o izravnoj konfrontaciji s Kastiljom, već o sklapanju sporazuma. Tako se, nakon niza kratkih sukoba i pregovora, 1246. godine obvezao postati vazal kastiljskog kralja, pristavši plaćati danak i slati pomoćne trupe kada bi to bilo potrebno. Ovaj sporazum, koji bi za druge vladare značio pokoravanje, za Al-Ahmara je predstavljao mogućnost stvaranja sigurnog utočišta za stotine tisuća muslimana raseljenih padom velikih gradova Al-Andalusa. Nova prijestolnica nije bio drevni grad, već utvrđeni kompleks preobražen iz brda iznad dolina Dara i Genila, Alhambra. Iako su postojale ranije utvrde, pod Nazarima je kompleks dobio oblik kakav danas prepoznajemo. Palače, vrtovi, zidine, kule i dvorane podizani su tijekom 2 stoljeća kao izraz moći koja je znala da joj je vojna snaga ograničena, ali da njezin simbolički, diplomatski i kulturni potencijal može biti ogroman. Alhambra je postala autosufični palatinski grad, simbol autoriteta i utočište nazarenske loze pred unutarnjim i vanjskim prijetnjama. Granada je, kao kraljevstvo, bila politički krhka, ali ekonomski prosperitetna struktura. Njene planine štitile su prijestolnicu, dok je plodna dolina Genila omogućavala vrlo vrijedne navodnjavane usjeve, dudove za svilu, žitarice, voće, povrće i šećernu trsku. Granadska tekstilna proizvodnja stekla je međunarodnu slavu i poticala aktivnu trgovinu s Italijom, Francuskom i Magrebom. U obalnim područjima Malag i Almerije razvile su se luke dobro povezane s mediteranskim rutama koje su omogućavale uvoz oružja, konja, robova, luksuznih proizvoda i manufakture. Bogatstvo stvoreno tim razmjenama pomoglo je financirati i danak Kastilji i sofisticirani nazarenski dvor. Kraljevstvo, međutim, nije živjelo u stabilnoj ravnoteži. Bio je to teritorij pod stalnim pritiscima. Kastilja je očekivala pravovremenu isplatu danka i nije tolerirala kašnjenja. Merinidi iz Sjeverne Afrike, ponekad saveznici, a ponekad rivali, intervenirali su vojno na poluotoku kada bi se unutarnja situacija u Granadi pogoršala. A unutar kraljevstva i sami Nazari suočavali su se s labirintom zavjera, pobuna i borbi za prijestolje. Dinastija je bila obilježena dvorskim spletkama, ubojstvima, zbacivanjima s vlasti i stalnim posredovanjima s Kastiljcima koji su često djelovali kao pristrani arbitri u tim sukobima. Jedan od najznačajnijih događaja 14. stoljeća bila je bitka kod Salada 1340. Merinidi, uz granadsku potporu, pokušali su zaustaviti kršćanski napredak ambicioznom ofenzivom, ali ih je kastiljsko-portugalska koalicija odlučno porazila. Od tada je Granada ostala gotovo potpuno sama pred Kastiljom, bez stvarne mogućnosti dobivanja značajne vojne pomoći iz Magreba. Ova strateška izolacija pogoršala je unutarnje napetosti i natjerala Nazare na izuzetno opreznu diplomaciju kako bi preživjeli. Unatoč sukobima, kraljevstvo je doživjelo razdoblje kulturnog procvata. Pjesnici, pravnici, znanstvenici, obrtnici i arhitekti održavali su visoku intelektualnu razinu.
Nazarenski dvor njegovao je književnost na klasičnom arapskom, pisao kronike i stvarao profinjenu estetiku koja svoju najvišu izražajnost doseže u palačama Komares i Lavova. Ondje su pjesnički natpisi veličali veličinu vladara, vrtovi su postajali metafore raja, a voda, rijetka u drugim regijama, tekla je kroz kanale i fontane kao simbol sklada. 15. stoljeće donijelo je ekstreman porast političke nestabilnosti. Granada je postala poprište neprestanog građanskog rata između različitih nazarenskih frakcija. Jedno od najkritičnijih razdoblja bio je sukob između Mulej Hacena i njegova brata Muhamada al-Zagala s Boabdilom, Hacenovim sinom, zarobljenim između njih. Gradovi su se dijelili, savezi s Kastiljom umnažali, a unutarnji sukobi duboko su oslabili kraljevstvo. Fernando II. Aragonski i Izabela I. Kastiljska iskoristili su ovu rascjepkanost kako bi odlučnije intervenirali, svjesni da unutarnji rat otvara izravni put prema pobjedi. Boabdil, zarobljen od Kastiljaca 1483. Nakon bitke kod Lucene, oslobođen je u zamjenu za to da postane njihov vazal i saveznik. Ovaj sporazum ubrzao je nazarensku fragmentaciju. Dok je Boabdil tražio potporu kako bi povratio svoju poziciju, al-Zagal je nastojao zadržati kontrolu nad istočnim područjima kraljevstva, osobito Almerijom i Guadixom. Podjela je oslabila vojnu sposobnost Granade u trenutku kada se kršćanska ofenziva intenzivirala. Granični gradovi padali su jedan za drugim. Malaga, nakon brutalne opsade 1487. bila je pokorena bez milosti. Baza je pala 1489. nakon duge opsade koja je natjerala al-Zagala na predaju. Gospodarstvo, iako snažno u razdobljima stabilnosti, nije moglo izdržati dugotrajan rat i stalno plaćanje danka. Trgovačke rute bile su prekinute, poljoprivredna proizvodnja opala je zbog ratnih razaranja, a stanovništvo je počelo trpjeti posljedice desetljeća unutarnjih napetosti. U tom je kontekstu Boabdil, vraćen na prijestolje u Granadi, ali s ograničenom vlašću, postao ovisan vladar, pritisnut vlastitim podanicima i katoličkim kraljevima, koji su neumoljivo napredovali prema srcu kraljevstva. Konačan slom bio je samo pitanje vremena. Krajem 1491. Granada je bila gotovo potpuno izolirana, okružena kastiljskim snagama koje su kontrolirale sve prilaze. Putevi prema Mediteranu bili su presječeni, zalihe su nestajale, a civilno stanovništvo trpjelo je posljedice opsade. Pregovori između Boabdila i katoličkih kraljeva trajali su tjednima, sve dok nisu zaključeni kapitulacijama Granade koje su utvrdile uvjete predaje uz jamstva za muslimansko stanovništvo. Završni rat i pad Granade 1492. Krajem 15. stoljeća Nazarensko kraljevstvo Granade, posljednji muslimanski politički ostatak na Iberskom poluotoku, živjelo je s nakupljenom napetošću koja se gomilala desetljećima. Unutarnja borba između frakcija iscrpila je kraljevstvo, oslabilo ga nakon godina dvorskih borbi, urbanih pobuna i izdaja koje su širom otvorile vrata konačnoj kršćanskoj ofenzivi. U to su vrijeme Kastilja i Aragon dovršili svoju dinastičku uniju pod Izabelom i Ferdinandom, katoličkim kraljevima, što je po prvi put nakon stoljeća omogućilo potpunu vojnu koordinaciju protiv posljednjeg muslimanskog teritorija. Godine 1482. Boabdil je pokrenuo svoj prvi udar na vlast svog oca uz potporu dijela granadske plemićke elite. Iste godine, u sukobu koji je kombinirao osobne ambicije s institucionalnim raspadom, zarobile su ga kastiljske trupe u Luceni. Njegovo oslobađanje, dogovoreno u zamjenu za vazalstvo, otvorilo je još dublju pukotinu unutar kraljevstva. Boabdil se vratio u Granadu s izravnom potporom Kastilje, obvezujući se u tajnosti predati utvrde i održavati unutarnji građanski rat. Ova politička igra, na izgled korisna, na kraju je pogoršala nazarensku propast. Katolički kraljevi iskoristili su te podjele. Iz Kordobe, svog operativnog središta, planirali su pažljivo vođenu kampanju, bez žurbe,
temeljenu na strategijama dugotrajne opsade, teritorijalne izolacije i stalnog pritiska. Rat za Granadu nije bio niz velikih bitaka, nego sustavan proces osvajanja utvrđenih mjesta, jedno po jedno, sve dok kraljevstvo nije bilo stjerano u sve uži obruč. Godine 1485. pala je Ronda, jedan od najbolje branjenih gradova zapadne Granade. Nedugo zatim i Loja, čiji je zapovjednik bio sam Alzagal, kapitulirala je nakon očajničkog otpora. Rat je napredovao metodično, uklanjajući korak po korak uporišta muslimanske obrane. Godine 1487. dogodio se jedan od najpresudnijih udara, osvajanje Malaže. Grad, ključna luka i jedno od glavnih poveznica sa Sjevernom Afrikom, odolijevao je čvrstoj višemjesečnoj opsadi. Njegov pad bio je posljedica gladi, bolesti i nemogućnosti dobivanja pojačanja. Nakon osvajanja uslijedila je teška represija. Velik dio stanovništva bio je porobljen, šaljući nedvosmislenu poruku ostatku Nazarenskog kraljevstva. Gubitkom Malage Granada je ostala bez izlaza na more i bez stvarnih mogućnosti vanjske pomoći. Kastiljski napredak nastavio se zauzimanjem Baze, Guadixa i Almerije, gradova koje je Al-Zagal branio s oskudnim resursima i sve nestabilnijom potporom. Njegov poraz konačno je rastrgao muslimansko vodstvo. Boabdil, svjestan situacije, pokušao je pregovarati i manevrirati kako bi sačuvao preostali dio svoje vlasti, dok je dio granadskog stanovništva počeo smatrati kapitulaciju neizbježnom. Prijestolnica, koja je tijekom 2 stoljeća blistala kao kulturno, trgovačko i političko središte, bila je izolirana, iscrpljena i opkoljena kršćanskom vojskom koja je raspolagala artiljerijom, dobro obučenim kontingentima i logističkom potporom velikih razmjera. Godine 1491. Katolički kraljevi uspostavili su stalni logor u Santa Feu, gradu stvorenom ni iz čega pred granadskim zidinama. Odatle su vodili završnu opsadu, svjesno kombinirajući vojni pritisak i političke pregovore. Granada je odoljevala dostojanstveno, ali njezini su resursi bili iscrpljeni. Boabdil, shvativši da bi produljenje rata značilo potpuno uništenje grada i ekstremnu patnju njegova stanovništva, započeo je izravne kontakte s kastiljskim monarsima. Uvjeti predaje pregovarali su se tjednima, što je rezultiralo kapitulacijama Granade, skupom sporazuma koji su jamčili poštovanje vjere, imovine i običaja muslimana koji bi ostali u gradu. Dana 2. siječnja 1492. Boabdil je predao ključeve Alhambre. Ceremonija, skromna ali puna simbolike, označila je službeni kraj rekonkviste, procesa započetog 7 stoljeća ranije u Asturijskim planinama. Katolički kraljevi ušli su u Granadu među zastavama, pjesmama i svečanim povorkama, dok je Boabdil napuštao grad u pratnji svojih ljudi, zaustavivši se na brežuljku poznatom od tada kao Mavarski uzdah. Padom Granade, Iberski je poluotok u cijelosti prešao pod kršćansku vlast, započinjući novu fazu teritorijalne, vjerske i društvene reorganizacije u kojoj su obećanja dana muslimanima uskoro bila stavljena na kušnju.